Jedan čovjek, jedan vođa, jedna vojska, jedno. Znamo iz povijesti kako je to s jednim vođom izgledalo. I to uvijek završava ratom. Uvijek razilazak u tog smjera u kojem ide Europska unija, znači federalna, suverena država jedna, a potpuni nestanak suverenosti i Njemačke, i Francuske, i Hrvatske, i Finske, i Bugarske, znači svih država, vidimo u potpuni nestanak suverenosti. Mi smo obilježja suverenosti praktično već izgubili. Znači, što su temeljna obilježja države? Znači, imate vlastito zakonodavstvo. Ne postoji. Znači, svi propisi se donose u Europskoj uniji. Imate vlastite granice. Ne postoji. Znači, mi ne smijemo sprječavati ilegalne migrante da prelaze. Kad smo ih sprječavali, dobili smo 5-5. Znači, mi nemamo vlastitu granicu, ili ju ne čuvamo. Mi ju ne smijemo čuvati. Znači, poimanje vlastite granice znači da vi možete zabraniti ulazak, izlazak preko te granice. Inače, te granice nema. Inače, granica ne postoji. Vojska. Znači, većina država je izgubila, znači, vojne ročnike i tako dalje. Ima nešto profesionalnih vojnika. Znači, profesionalni vojnik, kad dođe rat, ide kući, šta ga briga? Hvala lijepa, da, otkazi i odlazi. On kao ima ugovor, ba baš ga briga za ugovor. Znači, vi morate imati ogromnu vojsku obučenih ljudi da bi se mogli obraniti. To je jednostavno tako. Znači, redovna vojska u miru najgluplja stvar, a neimanje vojske u ratu je još 100 puta gluplje. Znači, mi da smo imali profesionalnu vojsku, Hrvatske već danas ne bi bilo, bila bi možda polovica ili 1/3.